Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potešta televizije Jadran. Večeras ćemo govoriti, odnosno osvrnut ćemo se na jednu lijepu obljetnicu jedne dobre firme koja dobro i u tišini posluje, pa onda kako nema skandala, najčešće se o njoj ne govori u javnosti, u nas uvijek neki skandale, pa onda se o tome najviše govori. Ova firma je vrijedna, vodi računa o nama, o našoj svakodnevnici, mi je čak ne primijetimo, brzo se pomirimo sa onim dobrim stvarima koje ona napravi. Dakle, radi se o 20. obljetnici Županijske uprave za ceste, koje su zapravo po županijama utemeljene 1998. godine i zapravo njihova svrha je bila da vode računa o tim našim županijskim cestama, o nerazvrstanim cestama, da nam je asfalt tu dobar kad idemo u naša mala mista, da nam je lipo za doć, da nemamo nikakvih problema, da ne idemo po rupama i rupetinama. I eto, drago mi je da su evo doživjeli 20 godina da rade i da nam svima pomažu i stoga mi je čast i zadovoljstvo što ovdje u studiju imamo dvojicu gosti ovim povodom. Evo, krenut ću od našeg gosta, gospodina Borisa Kozjana, predsjednika udruge Žuceva. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Također. U naš studio i naravno našeg dragog gosta, sugrađanina gospodina Petra Škorića, inače ravnatelja našeg županijskog ŽUC-a, dakle ŽUC-a Splitsko-dalmatinske županije. Želim dobro večer, dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima televizije Jadran. I naravno čestitam 20 godina rada. Hvala lijepo. Hvala. Brzo to prođe. Malo smo, evo, malo ste prigodno to lijepo obilježili, bilo je vrlo dostojanstveno i decentno. U Muzeju grada Splita pozivam i vas i naše gledatelje da prvo pogledamo našu petominutnu reportažu s obilježavanja, svečanog lijepog obilježavanja 20. okrugle obljetnice od osnutka Županijske uprave za ceste. Županijska uprava za ceste proslavila je svečano i dostojanstveno 20 godina od utemeljenja kao institucije čija je osnovna nakana briga o županijskim i lokalnim nerazvrstanim cestama. 1998. godine donesena je odluka o obnovi dotad zanemarenih županijskih cesta kao i lokalnih nerazvrstanih. Godine rata i posljeratne obnove ostavilo je vidljive tragove na cestama koje povezuju naše gradove i općine na otocima, škojima i zaobalju. Županijske uprave za ceste nastupile su prema francuskom modelu upravljanju cestovnom infrastrukturom kao logičan nastavak obnove i ulaganja u vrlo osjetljivu infrastrukturu. Znamo da smo imali, da smo mlada država, imali smo rat, imali smo obnovu državnih prometnica, imali smo izgradnju autocesta, a ova mreža upravo cesta koje povezuju mjesta, koje omogućuju našim stanovnicima odlazak u školu, na posao, dakle najveća mreža 18.500 km i gotovo 70% cestovne mreže u Hrvatskoj je bila zanemarena. I kroz ovih 20 godina ŽUC-evi su tu cestovnu mrežu osposobili, podigli na jednu veću razinu, ali bitno smo je unaprijedili, poboljšali sigurnost, skratili vrijeme putovanja i povećali zadovoljstvo, dakle, ljudima koji prometuju. I želimo i dalje održavati tu mrežu, dizati je na veću razinu. Mi smo najefikasniji sustav, dakle, koji mala organizacija koja ima, evo, svega na 100 km jednog zaposlenog, koja od 1 000 000 kuna proračuna 950.000 izravno ugrađuje u cestu i kao takvi pokazali smo se kao najučinkovitiji sustav koji je dostupan lokalnim zajednicama, najmanjim sredinama, općinama, gradovima i tako dalje i koji skupa s njima rješava i poboljšava lokalne prometnice povećavajući njihovu sigurnost. Već sada s ovim je značajno decentraliziran sustav. Mi još dalje moramo težiti, spustiti se na najnižu razinu da praktički promatramo život u svakoj našoj sredini i da imamo uvida u svaku našu prometnicu. Dakle, to traži daljnju decentralizaciju sustava, ali izgradnja tih prometnica, rekonstrukcije, održavanje je nemoguća bez većih financijskih sredstava. Mi imamo sustav koji 15 godina funkcionira na istoj financijskoj razini. Znamo da su troškovi života, inflacija, sve otišlo puno i ako želimo veću sigurnost, ako želimo bolju protočnost, ako želimo manje uništavati vozila po našim prometnicama, trebamo više i ulagati. Županijska uprava za ceste pod svojom ingerencijom drži 18.530 km županijskih cesta diljem Hrvatske, a najveća uprava, ona Splitsko-dalmatinska, brine o čak 1.740 km cesta. Pri samom utemeljenju ŽUC-a bilo je oko 300 km neasfaltiranih cesta, a danas je ostalo oko 39 km.
Podatak koji je za pohvalu je da čak 95% sredstava ŽUC troši na ceste, dok tek 5% otpada na takozvani hladni pogon, to jest plaću poslanicima. Konkretno na 100 km cesta imaju samo jednog zaposlenog. Županijska uprava za ceste na području Splitsko-dalmatinske županije, ja moram izraziti zadovoljstvo, naravno, s obzirom na decentralizirana sredstva kojih nemaju koliko bi im trebalo, stanje bi moglo biti i bolje, ali u okvirima financijskih mogućnosti one su jako, jako dobre. Posebno me veseli što Županijska uprava za ceste, naša Splitsko-dalmatinska, vodi računa o ruralnom dijelu naše Splitsko-dalmatinske županije, jer u konačnici to je primarni zadatak. Ako mi prsten oko grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije prometno uredimo, onda zasigurno neće biti problema, ali neće biti ni iseljavanja s tog područja naše županije. Zato im izražavam zadovoljstvo, izražavam zahvalnost i pridružujem se u njihovoj borbi za što više decentraliziranih sredstava sa nacionalne razine. U kontekstu ovog jubileja treba svakako spomenuti i najvažnije strateške projekte koji se u ovom trenutku odvijaju, a to su izgradnja pristupne ceste za regionalni centar zbrinjavanja otpada u Lečevici, završetak rekonstrukcije ceste kroz Strožanac, rekonstrukcija ceste kroz Tugare, stara Kliška cesta Solin-Klis, kao i nova organizacija cestovne mreže na otoku Čiovu nakon izgradnje novog mosta Kopno-Čiovo. Za izdvojiti su i projekte rekonstrukcije u Prološcu, kod Zelene katedrale, a uskoro i cesta Nerežišće, Vela Farska, Zagvozd, Krstatice i Trogir-Seget. Mi smo i zato danas se donijeli ovdje sufinanciranje ugovora od 80 milijuna kuna. Osigurali smo prošle godine i 100 milijuna kuna iz proračuna naknem i to ćemo i učiniti i ove godine, znajući upravo na njihovu problematiku o konstantnom, potrebe konstantnog sufinanciranja i održivosti samom sufinanciranju ŽUC-eva. Razvoj županijskih i lokalnih nerazvrstanih cesta garant su ravnomjernog razvitka županije, ali i cijele Hrvatske. U svrhu jednakosti, ekonomičnosti i pravednosti, ovim cestama se treba upravljati upravo na onaj način kako to ispada, decentralizirano. S tim se rukovodi zakonodavac prije 20 godina, čiji su efekti takve vizije konkretno vidljivi danas kada je u pitanju kvalitet lokalnih cesta. Je li Županijska uprava za ceste napravila ono što je trebala? Da. Ona je od 1998. pa evo do današnjih dana zapravo sudjelovala u povratnom obnovi Republike Hrvatske, izgradnji Republike Hrvatske i svakako i na našem dijelu ovdje i u dijelovima koji su stradali izravno ratu, ali onima koji su na posredan način, te ceste zapravo su bile vrlo značajne. Narod kaže cesta život znači. Mnogi projekti koji su u tijeku, od kojih je možda najprepoznatljivija obnova ceste Žrnovica-Strožana, plod su kvalitetnog odnosa ŽUC-a s gradovima i općinama, kao i ozbiljnog planiranja zahvata na županijskoj cestovnoj infrastrukturi. Njihova budućnost je svakako stručnost, ali još bolja financijska potpora u cilju podizanja standarda naših lokalnih cesta na najviši nivo. Jer kad jednom sičete s autoceste do svog odredišta, svakako koristite jednu od županijskih cesta. Bez njih se jednostavno ne može, pa je razumljivo što ih ponekad na otoku ili u Zagori od milja zovu ceste koje život znače. Poštovani gledatelji, za one koji su se naknadno uključili, večeras u emisiji Potešta govorimo o jednoj lijepoj obljetnici 20 godina od utemeljenja Županijske uprave za ceste. Gospodine Kozijan, vi ste ovdje došli u Split u povodu proslave ove krasne obljetnice. 20. godina, bila je tu i skupština u Splitu ŽUC-eva. Na neki način, Županijske uprave za ceste kao takve nisu do sada, recimo, nisu obilježavala neke obljetnice, godišnjice i tako dalje. Vi zapravo permanentno radite, možda nemate i vremena za toliko obilježavanje. Ali evo, ajmo se prisjetiti. 98. 2018. Kako je sve krenulo? Koji su zapravo bili osnovni ciljevi na samom početku utemeljenja jedne takve institucije? Eto, hvala vam lijepo na ovim uvodnim riječima. I jedan dio dobar ste rekli ono što županijske uprave predstavljaju i žele predstavljati. Naime, prije svega želim se zahvaliti mom kolegi i ravnatelju u Splitu. Kao što ste najavili, mi smo jučer održali skupštinu naše udruge u Splitu. Pa mislim da je to
Drugi puta smo se našli u Splitu ovih 20 godina i meni je zaista drago da možemo podijeliti razmišljenja u svim krajevima naše države i da možemo u svim krajevima govoriti i o dobrim i lošim stvarima s kojima se susrećemo mi u županijskim upravama za ceste. Upravo stoga smo održali jednu našu tematsku sjednicu sinoć ovdje u Splitu i danas smo nastavili prigodno obilježavanje 20 godina županijskih uprava za ceste. 20 godina, jedan lijepi jubilej koji zaista mislim da smo na jedan lijepi način, zahvaljujući Petru prije svega, evo, ovdje obilježili i da smo na neki način želimo iskrenuti pozornost na sebe i sve ono što županijske uprave za ceste rade. Kao što ste sami rekli u početnom prilogu vašem, pa mi radimo u tišini, ja bih rekao, i nema nekih repova iza nas i za nama koji bi ostavljali. Jer obično ljudi kod nas žele čuti neke loše informacije, loše primjere, onda se o tome vrti priča. Međutim, moram istaći da i samo osnivanje županijskih uprava za cesta je bilo u tom cilju i smislu da zajedničkim naporima, jednim zajedničkim radom i nastupom ostvarimo sve ono što bi nama bilo potrebno. Naime, činjenica da mi gospodarimo sa preko 18.500 km cesta u državi. To je zaista velika, impozantna brojka cesta u Republici Hrvatskoj. A financiramo preko 21 km cesta. Tako, 21.000 km. Tako da, kad govorimo o svemu tome što mi radimo, a isto tako je činjenica da smo se zadnjih godina suočili sa jednom teškom situacijom, prije svega sa financijske strane. Mi funkcionalno vrlo dobro funkcioniramo. Međutim, kad se radi o ulaganjima, svjedoci smo, ja sam i danas napomenuo na obilježavanju godišnjice, lijepo kad mi iz unutrašnjosti pogotovo dođemo ovdje u Dalmaciju danas dođemo zaista brzo, ne smijem reći koliko brzo da ne bi neko rekao koliko brzo vozimo, ali vozimo se po prekrasnim autocestama. Ali isto tako možda smo i zanemarili svih ovih zadnjih godina ulaganja u naše županijske lokalne ceste. To nam je tamo ostalo sa strane, možda. Tako da mi i ovom prilikom želimo skrenuti pozornost da je nama bitno izgraditi te lokalne ceste. Pa ne samo radi našeg lokalnog stanovništva, gdje želimo svaku cestu dovesti do bez obzira koliko stanovnika tamo živi. Danas je župan se osvrnuo jednim dobrim komentarom. Ukoliko ne damo priliku ljudima, da li je to cesta, da li je to bilo koja ustanova, pa ti više ćemo potaknuti iseljavanje ljudi. A želimo ih zadržati u područjima u kojima oni jesu. Tako da i naša nastojanja su, kao što sam rekao, ovim teškim vremenima u zadnjih godina, želimo potaknuti i sve ostale oko nas institucije da se trgnu kako bismo zajedno vratili onaj dignitet koji smo nekad imali. Ja ću napomenuti samo da smo prije prilike 5-6 godina županijske uprave su raspolagale ukupno u državi sa cirka 1.250.000.000 kuna. To je tada još i bio iznos, ajde da kažem, zadovoljavajući. Ne preveliki. Puno je to reći, ali to nije dovoljan kad to ulažemo i govorimo o preko 18.500 km cesta. Danas je taj iznos pao ispod 900 miliona. U svim nastojima da više ulažemo, mi imamo manje mogućnosti da upravo ulažemo u cestu. A isto tako moram napomenuti da 95% svih naših sredstava i prihoda ulažemo direktno u ceste. Tako da je to zaista impozantne su brojke, mislim, kad govorimo o svemu. To je danas primijetio i to je jedan podatak koji stvarno ostaje u uhu. To je danas primijetio upravo gospodin Škorić, a to su zapravo odnosi, ulaganja. Dakle, vi ste jedna od firmi koji se stvarno možete pohvaliti, bez obzira što se ono kaže, vi ste državna firma i tako dalje, ali minimalno trošite na hladni pogon, zapravo maksimalno 95% više sredstava izdvajate upravo u vaš core biznis, a to je obnova cesta. Mi ovdje govorimo o 18.500 km, koliko ih potpada pod Splitsko-dalmatinsku županijsku upravu za ceste i kolika su sredstva, s čim raspolažete? Evo, ja bih zahvaljujem na pitanju. Nadopunio bih kolegu Kozjana. Dakle, vratimo li se prije 20 godina, ŽUC-evi su nastali kao
odgovor na zanemarenu i devastiranu cestovnu mrežu u županijskih i lokalnih cesta. Mi znamo da je u ratu bila situacija da je trebalo boriti se iza rata, obnoviti državne ceste, izgraditi autoceste koje su nama pogotovo u Dalmaciji život značaj, vidimo što su nam sve donijele. I upravo taj model davanja značaja, decentralizacije, ustrojavanje županijskih uprava za ceste značajno je popravio tu mrežu cesta i ona je godinama rasla. Evo, kroz priloge ćete vidjeti konkretno što smo i mi radili. Splitsko-dalmatinska županija, odnosno u nadležnosti ŽUC-a, ima 1739 kilometara cesta. Dakle, jesmo najveća županija po broju stanovništva i po površini i po razvedenosti. Sukladno tome imamo najveću mrežu cesta. I mi smo, zbilja, evo, mogu kazati, na zadovoljavajući način vodili računa da ravnomjerno ulažemo i obnavljamo ceste u svim našim krajevima, od Zagore, Obale, Škoja. Dakle, vodili smo jednu usklađenu politiku na zadovoljstvo svih i učinili smo mnoge prometnice boljima, sigurnijima, protočnijima. I međutim, danas smo, kažem, u poziciji da ova mreža od 1739 km traži, dakle, nije dovoljno obnoviti prometnicu. Prometnicu treba svako 20-25 godina ponovno rekonstruirati, dorađivati novi sloj asfalta i tako dalje. Mi sa postojećim načinom financiranja to ne možemo održavati na onoj razini koja je propisana, nego praktički nama razina pada. Mi bi željeli unaprijediti, mi bi željeli dosti standarde, mi bi željeli sigurnosne uvjete podignuti na veću razinu, mi bi željeli na svakoj našoj prometnici staviti zaštitne ograde, poboljšati sigurnost i vozača i pješaka i svega ostaloga, i zato, kažem, i potičemo i državu i resorno ministarstvo da osiguramo ravnomjerni razvoj i ravnomjerna ulaganja u sve vrste cesta. Dakle, hvala Bogu da je stvaranje države na ovamo, da se puno toga postiglo, ali moramo se spustiti na razinu onoga najnižeg običnog čovjeka, zadnjega sela u našoj županiji, u svim krajevima Lijepe naše, i omogućiti praktički svima kvalitetnu prometnu povezanost. Smatram da je to minimum za kvalitetan, normalan, dostojanstven život naših ljudi. Smatram da je to i dobra demografska mjera i mi kao županijska uprava za ceste u suradnji, evo, i sa županijom i sa svim drugim organizacijama, prvenstveno lokalnim zajednicama, općinama, gradovima koje tu imaju inicijativu, to učinkovito radimo, djelujemo i svaki dan smo sve bolji. I voljeli bi da možemo više. Gospodine Škoriću, ja bih vas pitao sad u ovom trenutku možda da istaknete ono što je ŽUC napravio kroz sve ove godine, možda i taksativno da nabrojite i kroz kilometre i kroz konkretne projekte, što je sve napravljeno, a što nam je unaprijedilo kvalitetu življenja od strane ŽUC-a. Gledajte, daleko bi nas odvelo sada. Mi smo kroz naš film istakli tu 15 projekata. Da, upravo ga i gledamo tijekom našeg razgovora. Obnove, dakle, prometnica, rekonstrukcije, izgradnje novih. Evo, spomenut ću recimo jednu prometnicu, dakle, preko Biska, najkraća veza naša i sa Triljen i prekogranično sa Bosnom i Hercegovinom, koju smo, evo, dugo godina i pripremali i prije 2 godine završili. U tu prometnicu uložili 24 milijuna kuna. Pripremamo praktički u svim krajima, od najudaljenijeg dijela našeg županije, od Vrgorca, Imotskoga, Sinja, Vrlike, pa samog priobalja, otoka. Nema praktički otoka gdje nismo. Evo, sad jedna prometnica koju upravo završavamo nakon niza godina, to je Nerežišće Vela Farska. Dakle, to će predstavljati najkraći spoj između Supetra i Bola na Braču. Jedna kvalitetna, moderna, vrlo zahtjevna prometnica, dakle, ovih dana će se uvesti izvođač i ide taj završni sloj do Vele Farske. Imamo proglašeni državni projekat spoj između Supetar, Pučišća, Povlja. Dakle, to je projekat kojega ćemo raditi u budućnosti, ali imamo i niz drugih projekata. U ovom trenutku smo se opredijelili, dakle, da nam strateški projekat bude pristupne ceste Centru za gospodarenje otpadom Lećevici, zatim rekonstrukcija stare Kliške ceste, zatim nakon završetka ove rekonstrukcije kroz Strožonac, dakle, u suradnji s gradom Splitom napraviti za obilaznicu iz Žrnovnice, iza toga, dakle, rekonstruirati prometnicu preko Tugara i napraviti kvalitetan spoj sa Omišom do izgradnje ove brze ceste kako bismo rasteretili Jadransku magistralu. Na jesen planiramo
evo i nakon otvorenja Čiovskog mosta napraviti novu organizaciju u suradnji sa Hrvatskim cestama, cestovne mreže na otoku Čiovi koja je dosta do sada bila zanemarena, napraviti u Trogiru dakle novu praktički kvalitetnu prometnicu sa Segetom, znamo da je postojeća vrlo opasna, neadekvatna i tako mogli bi nabrajati niz tih projekata koje radimo. Evo danas smo uveli izvođača na imotskom području rekonstrukciju, dakle u Prološcu, Proložac imotski spoj, dakle kod Zelene katedrale, znamo da je Proložac jedno od naseljenijih mjesta u Imotskoj krajini. Dakle, pokušavamo svugdje ravnomjerno ulagati, upravljati. Potvrdili smo se mi do sada kao najracionalniji upravitelji cesta. Kolega je spomenuo dakle, da 95% naših prihoda ide izravno u ceste, da bude slikovit, ilustrativan, dakle od 1 000 000 kuna našeg proračuna, 950 000 ide u ceste. Također, dakle, to potvrđuje i broj ljudstva. Na 100 km naših cesta ŽUC-evi imaju svega jednog zaposlenog i kad bi drugi operateri cesta slijedili taj primjer, mislim da bi se puno više ulagalo u same ceste. Mi ne tražimo dakle nikakva sredstva veća za županijske uprave za ceste. Dakle, mi koštamo 5%, nego mi tražimo ulaganje u same ceste, u lokalne, nerazvrstane županijske prometnice. Dakle, u one prometnice kojima naši građani svakodnevno putuju na svoj posao, idu u školu, na one prometnice koje im predstavljaju dakle, tu komunikaciju koju su svakodnevno izloženi, koja im je potrebna. I mi želimo da tu ljudi imaju kvalitetne prometnice, da ne uništavaju vozila, da mogu brzo doći na svoja radna mjesta. Evo ga, poštovani gledatelji, gledate emisiju Poteštać 20. godina od utemeljenja županijskih uprava za ceste. Gospodine Kozijan, evo upravo je kolega Škorić spomenuo nekoliko važnih termina u vašem poslovanju. Možda ne bi bilo loše radi naših gledatelja da samo pojasnimo. Mi ovdje govorimo o županijskim cestama, govorimo o lokalnim cestama, govorimo o nerazvrstanim cestama. Koje su to ceste? Kako one izgledaju? Mi ovako to kažemo formalno, ali sad neko tamo u nekom našem malom mjestu misli se, a koja je meni? Cesta je cesta? Sad ne znam čija je, čigova je, šta bi rekli. Pa možda malo, evo, samo da mi rasvijetlite, da napravimo nekakvu distinkciju što je što, otprilike. Pa gledajte, kad govorimo o cestama, puno puta ljudi su možda izbunjeni kad govorimo o cestama, županijske, lokalne, nerazvrstane ceste. Dobro, autoceste, državne ceste, već ljudi prihvaćaju, to je nešto drugo. Međutim, kad govorimo o ovim cestama, onda tu su ljudi zbunjeni zaista i ne znaju ko što radi. Međutim, ja moram tu skrenuti pozornost i na zakonske odrednice koje definiraju koje su to koje ceste. Mi imamo gradove, općine i tako dalje koje su unutar, da kažemo, jednog dijela tih teritorijalno vezane za gradove i općine koje pripadaju tim gradovima, općinama. To su nerazvrstane ceste. A lokalne ceste i županijske ceste, njima gospodare županijske uprave za ceste. To je upravo taj, ja bih rekao, možda sredina tih cesta koje sada mi imamo u državi, a one se definiraju spojem različitih naselja, mjesta, brojem stanovnika i tako dalje, frekvencijom prometa i tako dalje, da ne ulazimo sad u te detalje. Uglavnom, grubo rečeno, to su te ceste kojima, ja bih čak rekao, najčešće ljudi komuniciraju da li je to prema ustanovama, poduzećima, školama, vrtićima ili negdje. To su upravo te prometnice koje su najopterećenije, rekao bih čak. Pa i kad govorimo i o tome, Petar je upravo spomenuo koje mi to ceste imamo, koje su opterećene, koliko vozimo po kojim cestama i ulaganja u te ceste, onda mi se upravo borimo da ulažemo u te prometnice. Ne mi se borimo, ne govorimo mi o nekakvom statusu lošem ustanova kao ustanova, nego želimo ulagati naša sredstva upravo ta u prometnice. To je ono što su želje svih naših stanovnika, županija, gradova i tako dalje. Jer je to ono, autocestom spomenuli smo ih, krasno i divno. Međutim, sa tih autocesta moramo sići. I to je ono što kuce vozimo svaki dan.
Gospodine Škoriću, ovdje vaš kolega spomenuo i vi ste spomenuli nerazvrstane ceste. To je jedan dio cesta koji također na neki način ulazi u vašu ingerenciju. Kako bismo njih definirali, gdje bismo njih mogli onako najlakše uočiti i što vi na koji način skrbite o toj kategoriji cesta? Dakle, sama količina, dakle brojka od 18.500 cesta koje su dodijeljene na upravljanje županijskim upravama za ceste potvrđuje da mi gospodarimo sa 70% ukupne cestovne mreže u Republici Hrvatskoj. To je kao da idemo odavde cestom do špica Južne Amerike, otprilike tu negdje, takva je kilometra. Pored tih cesta, pored tih cesta koji su dobili na neki način svoga gospodara, koji se brine o njima, koji ih popravlja, koji održava, koji brine o zimskoj službi, koji kosi travu, koji dakle radi sve na njihovom poboljšanju, imamo i lokalne nerazvrstane ceste. Dakle, mi imamo i razvrstane lokalne ceste koje smo dogovorili s općinama, gradovima, koje imaju nekakvu logiku i takvu količinu prometa da ih mi preuzmemo. Ali imamo i nerazvrstane ceste kojima gospodare lokalne zajednice, dakle općine, gradovi i tako dalje na svom području. I praktički lokalne zajednice su zadužene za njihovo održavanje. Ima i tu prigovora način, je li lokalne zajednice imaju mogućnost, je li imaju sposobnost. Mi imamo svake godine prekategorizaciju, dakle razmatranje da li nećemo dati status državne ceste, da li nećemo županijske, da li lokalne. I sve je veći pritisak da praktički županijske uprave za ceste preuzimaju i te lokalne. A mi ni sa postojećim sredstvima ne možemo ni postojeće održavati u onom standardu. A kamoli dodatne? Mi ovaj model, dakle, francuski, takozvani 98. koji je uveden, dakle, gdje se omogućila decentralizacija u upravljanju cestama, je značajno poboljšao cestovnu mrežu na županijskim i lokalnim zajednicama. Moguće da se može pronaći nekakav model drugačijom organizacijom i da se kvalitetnije upravlja i na razinama općina i gradova. Međutim, nismo do te još razine došli. Dakle, prije svega trebamo riješiti ovaj status, pa onda još možda razmisliti, razmotriti kako još pojačati i omogućiti općinama i gradovima, osigurati im veća sredstva, da i oni tu svoju cestovnu mrežu, koja je čisto njihove nadležnosti, kvalitetnije održavaju. Kako, evo, tu ste već spomenuli, kako zapravo teče u konkretnom slučaju suradnja sa općinama, gradovima, ko tu koga kontaktira, kako zapravo izgleda zapravo taj jedan tijek, proces nekog projekta, neke ideje, nekog zadatka koji trebate izvršiti, a da se pri tom to reflektira ili manifestira kroz suradnju s općinama ili gradovima na području županijske uprave koje pokrivate. Možda i nekakav konkretni primjer. Pa možemo, evo, dakle, u pravilu došli smo do takvog organizacije i djelovanja da radimo nekakve dugoročnije četverogodišnje planove, ali svake godine, dakle, negdje u 8-9. Mjesecu u pripremama godišnjih proračuna skupa sa općinama, gradovima sagledavamo i definiramo planove za sljedeću godinu. Te sve stvari, dakle, mi imamo 55 jedinica lokalne samouprave, samo ova županija, što je ogroman broj i ogroman broj zahtjeva dođe, i kad dobijemo to, onda o tome raspravimo i sa našim županom, predstavimo te projekte na županijskoj skupštini, usuglasimo je, nastojimo da zadovoljimo sve naše krajeve, da imamo što manje nezadovoljstva. Dakle, svi znaju da ne možemo sve, ali mi imamo zadovoljstvo da analizom dođemo do takvog nekakvog smjera da ti projekti koje predstavimo, koje dogovaramo s lokalnim zajednicama, do sada su gotovo jednoglasno prolazili na županijskim skupštinama, što nam je bilo posebno zadovoljstvo, što potvrđuje da smo imali mjeru u odabiru tih projekata. A isto tako, u svakodnevnoj koordinaciji i komunikaciji s načelnicima, gradonačelnicima, praktički podržavamo one životne projekte gdje nas uvjere da su im posebno značajni, a i mnoge lokalne zajednice preuzmu na sebe, dakle, od izrade idejnog rješenja, projekata, svega toga, pa gdje dogovaramo način ili čak prebacimo njima da provode određen projekt, mi to sufinanciramo i na taj način ubrzavamo tu dinamiku. Ali u svakom slučaju imamo u ovom trenutku peterostruko više projekata nego što imamo sredstava. Dakle, u ovom trenutku da imamo 5 proračuna, mogli bi ih potrošiti jer takve su potrebe, ali evo, živimo s tim s čim živimo, a slična situacija je
i ostatku Hrvatske, s tim da u većim problemima su manje županijske uprave za ceste, dakle koji imaju manji broj vozila. Mi se, naš primarni prihod je kod registracije automobila gdje se plaća naknada za ceste. Mi smo velika županija, imamo velik broj, ali evo Lika, Šibenik, pa evo i Karlovac, odakle vi dolazite, ima mali broj, potrebe su takve i takva infrastruktura koja ne koristi samo Karlovcu. Oni imaju županijske ceste gdje je cijela Hrvatska preko Karlovca komunicira i tako dalje. I tu se praktički kroz ova decentralizirana sredstva, evo danas smo imali dodjelu od ministarstva preko Hrvatskih cesta, dakle 80 milijuna kuna. I na taj način pokušavamo ujednačiti taj standard i tim slabije razvijenim ŽUC-evima osigurati veća sredstva kako bi oni mogli na što bolje razine održavati tu svoju mrežu cesta. Da, evo upravo sam s to htio pitati. Zapravo ta, na državnoj razini, znači ipak postoje određene razlike, je li tako, od županije do županije. Absolutno. Kako to ujednačiti, odnosno gdje zapravo fokusirate najveće probleme i kako zapravo to, samo reći, dovesti na nekakvu razinu da... Pa upravo o tom, to je danas naš glavni problem, rekao bih. Mi se zaista financiramo danas samo od registracije motornih vozila. O tome, kao što je kolega rekao, ovisno ko ima više registriranih vozila. Taj ima više prihod. Onda oni u Đakovu su od najbogatiji. Pa dobro, ne bih ja rekao čak i to, jer nije to ipak tako značajno. Ali, nažalost, je to postao jedini prihod županijskih uprava za ceste. Tako da imamo jedan neujednačeni kriterij. A mreža cesta, otprilike je tu. ŽUC Split je dakako najveću mrežu cesta ima u Republici Hrvatskoj. Međutim, istaći ću, ne znam, moju županiju, Karlovačku, gdje imamo preko 1000 km cesta, a proračun se svodi na 30 miliona kuna. Sada kad bismo malo raščlanili, onda biste vidjeli koliko ispada po kilometru ceste, da je to vrlo nategnuto i jako teško održavati. Ono što mi želimo kao udruga postići, želimo ujednačeno financiranje svih županijskih uprava za ceste. I taj model koji mi želimo, imamo nekoliko načina, prijedloga kojima to možemo ostvariti. Da li ćemo i što uspjeti? Ja se nadam, daleko, daleko nekako optimist sam što se tog tiče, pa mi imamo neke, rekao bih čak i mikromjere kojima, evo i danas smo svjedočili podjeli 80 milijuna kuna županijskim upravama za ceste. Prije toga smo isto tako podijelili. Međutim, to su mjere jednokratnog karaktera, a ono što mi želimo je sustav. Jer jedino održivi sustav koji ćemo stvoriti u financiranju županijskih uprava je taj koji nama garantira da ćemo sutra imati zaista osigurano ulaganje u prometnice. To je jedini mogući način. E sad, ovo su sve, rekao bih, modaliteti o kojima mi možemo razgovarati. Jedno je iz financiranje iz dodatka iz goriva, osiguravajući društva i tako dalje. Imamo niz mjera kojima to možemo. Međutim, znate, kad nešto tražite i kad vam iz nečeg neko treba dati, onda je uvijek to pitanje da li je to dodatni namet građanima, da li je to neko dodatno opterećenje, da li je ovo, da li je to momena, da li nije. Međutim, mi moramo početi razmišljati u smjeru da mi moramo dati cestama. Ceste su i objekti uz ceste, na cestama, ti koji vape za ulaganje. Kao što sam rekao možda prije, ne borimo se mi za status uprava. To smo definirali. I mi smo zaista jedne od, kad bismo mjerili u nekakvim parametrima u državnim ustanova, ja garantiram da smo mi ustanova koja zaista maksimalno dobro raspolaže svim sredstvima i time što ima. Međutim, definirali smo da to nije dovoljno. I sad tražimo da iznađemo upravo mjere kojima možemo dugoročno rješavati taj problem. Jer to je jedini način da te županijske lokalne prometnice učinimo sigurnim. Gospodine Škoriću, suradnja prije svega s vašim utemeljiteljem, dakle županijom, pa i sa samim županom i županijskom skupštinom, sa svim, dakle, tim dionicima unutar same županijske vlasti, kako teče ovdje na području Splitsko-dalmatinske županije, što iz te suradnje izlazi kao jedan rezultat? Pa evo, kao rezultat izlazi, dakle, potpora neometano radu ŽUC-a. Proizlazi to da je se ŽUC-u kao stručnoj ustanovi
dala mogućnost da primarno, dakle, stručnjaci procjenjuju stanje u prometnicama, da usuglašavaju. Imamo tu i gospodarskih interesa nekih krajeva, naravno to, takve inpute trebamo dobiti od politike, od županije i slično, jer nije jedini razlog stanovništvo, povezivanje stanovništva, ima i niz drugih razloga zbog čega od je potrebno. Od turizma, od upravo tako. Raznih, dakle, gospodarskih djelatnosti. I mi tu imamo vrlo kvalitetnu suradnju i ja bih se vrlo pohvalno izrazio o toj potpori županije, županijske skupštine, upravnog vijeća, suradnje s općinama, gradovima. U biti, mnoge općine, gradove, male sredine najviše osjete značaj županijskih uprava za ceste, koje praktički skrbe o stanju cestovne mreže na njihovom području, koja je u nadležnosti ŽUC-a. Njima je najjednostavnije nazvati ŽUC, zatražiti, dajte, pokrpajte, popravite i tako dalje. I mi želimo praktički da se ta suradnja i dalje produbljuje. Mi imamo od njih i potporu i od udruge općina u Republici Hrvatskoj. Danas je bio i predsjednik udruge Martin Baričević s nama na skupštini, od udruge gradova u Republici Hrvatskoj i od udruge županija, gdje je na čelu šibenski župan gospodin Pauk. I svi oni imaju jednoglasnu potporu, daju županijskim upravama za ceste da se osiguraju dodatna i veća sredstva, ne koja bi se davala ŽUC-evima, nego koja bi se omogućila da se uloži u infrastrukturu kojom gospodare županijske upravljace, da se poboljšaju te ceste, da dođu u još kvalitetnije i bolje stanje. Jer ja ću vam samo reći, evo, na primjeru zaštitnih ograda, recimo, na našim prometnicama, mi kad bismo sve naše ceste ogradili onim standardom da 3 metra provalija da mora imati zaštitnu ogradu, trebali bi recimo jedno 3 proračuna samo u to uložiti. Ništa drugo, da uopće nema ni održavanja, ni bilo čega. Evo, samo recimo taj primjer slikovito govori što smo mi naslijedili 98. godine, kakvu mrežu cesta. Ali unatoč tome značajno smo je unaprijedili i radimo. I vjerujemo da ćemo kroz nova zakonska rješenja u suradnji sa resornim ministarstvom, sa hrvatskom vladom, pronaći način, dakle, ne uzimajući nikome ništa, ali skrenuti pozornost da na potrebu da se najveća mreža cesta u Republici Hrvatskoj, da se omoguće veća sredstva za primjerenija za njeno održavanje, jer ne možemo raditi toliki disbalans između drugih mreža, ni autocesta, hrvatskih cesta i županijskih cesta, jer kolega Boris je spomenuo, sa svake prometnice dođe se na koncu na županijske ceste, najviše se prometuje županijskim cestama i logično je da ta mreža cesta ima adekvatna ulaganja. Spomenuli ste gradove, spomenuli ste općine, spomenuli ste ljude, njihove potrebe i to da vas oni zovu. Kada ljudi zovu, što najčešće očekuju od županijskih uprava za ceste? Dakle, obični građani, korisnici, je li vas pozovu da nešto uradite, učinite, je li vas pohvale, pokude? Kako to izgleda? Pa gledajte, mi ne očekujemo da nas se posebno hvali. Ljudi vas uvijek zovu i u životu. Ljudi vas zovu kad imaju nekakvih problema, kad treba nešto rješavati. To je prirodno i to je normalno. Ali mi smo plaćeni da radimo taj posao i mi nastojimo ljudima davati najadekvatnije odgovore. Nastojimo koliko je god moguće udovoljavati tim zahtjevima, od običnih banalnih situacija, rupe na cesti, slomija neko znak, ne radi semafor, do puno zahtjevnijih i tako dalje. Dakle, nastojimo biti životnim, ne biti birokrati, ne baviti se administracijom i gdje god je moguće brzo, promptno reagirati. Dakle, našim koncesionarima koji održavaju, davati naloge, kontrolirati njih da što kvalitetnije to održavaju, da što više vode računa, dakle, i o košnji trave, i o zimskoj službi, i o svemu, da niti jedan kraj naš ne osjeti da je zanemaren, zapostavljen. I u tom smislu ne vidim nikakvih većih problema. Dakle, uz načelnike, gradonačelnike, vrlo često i mjesne odbore zovu i obični građani, zovu vozači koji uvide nekakvu situaciju, sve više kako napreduju i elektronski mediji, dobivamo i fotografije, slike. I to i nama olakšava, proslijedimo odmah onome ko treba rješavati. Kad se dobije slika, puno više se dobije nego obična informacija i daje se nalozi za promptno reagiranje. Gospodine Kozjan, kako je budućnost hrvatske uprave, evo, ja sam otišao na hrvatsku upravu, nešto me povukao gospodin Škorić, ali to je bila samo asocijacija, dakle, županijske uprave za ceste,
kako je zapravo, koji su njeni ciljevi, ajmo reći, u narednih 20 godina? Očito je da smo sada detektirali situaciju, a to je da su potrebe porasle, da su one kontinuirane, da su one svakodnevne. Znači, cesta je praktično, možemo reći, živi organizam, jer ona to je. Standardi se mijenjaju, standardi prije 20 godina i danas sigurno su drugačiji. Evropska unija, sama činjenica Evropske unije da se već nešto traži novo, znači, a financijski ste ostali zapravo na istoj razini. I manje. I manje. Kako pomiriti te dvije strane, kako zapravo zadati sebi prioritete u narednih 10 ili 20 godina? Pa gledajte, vrlo jednostavno, u stvari. Mi smo i danas govorili o naših prvih 20 godina. Nećemo govoriti o narednih 10 ili 20. Možemo govoriti o narednom periodu, pa neka bude dokle bude. Ali u ovih 20 godina smo pokazali da možemo adekvatno, dobro i kvalitetno gospodariti tim prometnicama. Stvorili smo jedan sustav 98. godine za koji smo tada rekli ovaj prijašnji nije dobar, ajdemo ga doraditi na ovaj način. I stvorili smo Županijske uprave za ceste. Županijske uprave za ceste su svih tih godina, 20. godina, zaista učinile jako puno na svaka županija na svom području. Što da nije bilo tog, da je bilo gospodarenje, ne znam, hrvatskih cesta sa državnog nivoa, znate, kad vam je aparat širok, onda se stvari razvodne i ne vidi se ono što bi zaista bilo potrebno. Svako u našoj županiji i svako od ravnatelja ŽUC-eva i svih djelatnika na kraju konca najbolje zna koje su potrebe i problemi na njegovom području. I to se upravo reflektira kad mi sad govorimo o tome da mi, kad sjednemo svi za stol, vidimo gdje su naši glavni problemi. E sad kad smo to detektirali, sad kad smo to sve skupa vidjeli, mi, što sam i prije rekao, predlažemo nekoliko načina na koje možemo u daljnjem nekakvom našem nastojanju, pa ja vjerujem da će nam resorno ministarstvo zaista uvidjeti da svi ti naši napori, želje, što mi želimo stvoriti, da imaju jednu opravdanost. I da to nije ono sad bacanje u vjetar ili ne znam što, nego da zaista te prometnice, jer i Zagreba se vozi po svim dijelovima naše države i vidimo kakve prometnice negdje imamo i da zaista je potrebno sada uložiti u te prometnice. E sad, ajdemo odlučiti se samo o način na koji ćemo to napraviti. Ja se zaista nadam, jer imamo sada naznake, imamo neke korake, dodjele ovih sredstava i tako dalje, da se stvari pokreću u jednom pozitivnom smjeru. Dobro, jeste li sjeli s resornim ministrom, jeste li razgovarali, jeste li upoznali? Evo, moram primijetiti da je na ovom uvaženom skupu bila i državna tajnica. Dakle, i to nešto govori. Dakle, da je država, ministarstvo, dakle, izvršna vlast da je zainteresirana za temu županijskih uprava za ceste, da to nije samo nešto protokolarno ili nešto što se uzima zdravo za gotovo. Očito pozornost postoji. Kako progurati, kakav je karakter suradnje sa samim ministarstvom? Evo, obojica, možda vi, gospodine Škoriću, pa i gospodin Bozijan da se nadoveže. Pa gledajte, ne možemo se mi požaliti na suradnju, na komunikaciju. Međutim, imate krasnog ministra, ruku na srce, stvarno. Međutim, imamo situaciju, dakle, da strategija države je bila ulagati u hrvatske autoceste, u hrvatske ceste, i praktički zanemareno je ovo na nižoj razini. I kroz to ulaganje mi smo došli do prezaduženosti cestarskog sektora u Republici Hrvatskoj. I sada hrvatska vlada, resorno ministarstvo, čini značajne napore kroz pregovore i sa, dakle, Svjetskom bankom i tako dalje oko restrukturiranja, reprogramiranja tih kredita, dugova. I praktički sada u ovom trenutku ne pronalazi mogućnosti da iz postojećih sredstava fonda da još decentralizira dodatna sredstva ŽUC-evima. I mi smo u pregovorima, mi razgovaramo, mi tražimo održivi sustav da se ne promatra nas kao gutače sredstava, nego da se na adekvatan način razmišlja i o najvećoj mreži cesta čije je financiranje zanemareno. Dakle, u proteklih 15 godina nama su prihodi isti ili su pali, a s druge strane troškovi svega u izgradnji cesta, u održavanju, pa ako ćemo govoriti o inflaciji, otišli su značajno više. Pa i standardima, što smo rekli, standardi su se promijenili. Koliko je litra goriva bila 2003. koliko je danas. Dakle, i evo, razgovaramo, tražimo, dakle, održiv način financiranja. Mi ne govorimo sada iz kojeg fonda, na koji način. Ima više modela.
Želimo ispraviti ovaj model da ne bude samo po registraciji automobila, jer želimo praktički ove razlike između županija ispraviti. Tražimo evo model kroz, bilo kroz gorivo, bilo kroz osiguranja, bilo kroz nekakva druga davanja, evo kod registracije automobila ispada da više platimo tehnički pregled nego što košta godišnja naknada za ceste, što je nezamislivo. Dakle, kad bi se samo preračunali ljudi, recimo za jedno prosječno vozilo se godišnje plati, dakle za vožnju po svim prometnicama, otprilike jedno 300 kuna. I s obzirom evo koliko ljudi potroše guma, materijala i svega, ako imaju kvalitetne prometnice u odnosu ako imaju loše prometnice, to su nezamislive usporedbe i brojke. Dakle, mi želimo olakšati ljudima, poboljšati prometnice i želimo riješiti dakle, da se što više sredstava uloži u te ceste, da te ceste budu u što boljem stanju. Došli smo evo i do jedne ideje koju razmišljamo i da prijeđenim kilometrima naplaćujemo korištenje cesta. Nije svejedno hoće li neko prijeći godišnje 1000-2000 km ili će neko napraviti 100.000 km. Naravno da neko prijeđe 100.000 da više i uništava te ceste i logično bi normalno bilo da plati više. I ne bi se takav trebao buniti da plati više od nekoga koji ima auto čisto za obiteljsku potrebu i slično. Isto pitanje i vama. Znači, zapravo smo i krenuli od vas, a to je zapravo dakle, priča kako u budućnosti pomiriti potrebe s realnim stanjem na terenu. Pa gledajte, mi žalimo ovdje na suradnju sa našim resornim ministarstvom ili ustanovama. Ne, sve je to u redu. Međutim, mi smo svjesni date situacije, da ne možete preko noći riješiti nagomilane probleme koji su se godinama malo po malo sustavno malo zanemarivali. Pa možda i mi smo bili možda i neaktivni u tom smislu da nismo na vrijeme poduzimali neke korake da upozorimo na takvo stanje. I danas smo se našli tu gdje jesmo. Ali ja ponavljam, mislim da zajedno možemo i moramo na kraju krajeva i uvjeriti nekog da to što mi želimo, radimo i nastojimo, da to ima opravdan karakter. I ja zaista vidim da mi danas imamo sugovornike prije svega u našem resornom ministarstvu i da svi od ministra pa niže pokazuju zaista želju i volju da i svjesni su toga da zaista riješimo taj problem. A i mi smo svjesni da nećemo to riješiti sutra. Da moramo iznaći mogućnosti, da moramo puno stvari pripremiti na neki adekvatan način, jer i ono što smo se dotakli malo, kad i ljudima prezentirate, znate, oni odmah doživljavaju nekakav dodatan namet, pa porez, pa nešto ulaganje. Treba im prezentirati da to što mi želimo, da je to jedna opća potreba. Da to nije sada, ne znam, Petru ili županiji ovo ili županiji onoj. Da je to ulaganje u naše prometnice. I da to moramo poboljšati. Tako da, kad i govorimo i prezentiramo ljudima što bi to trebalo biti, ako bismo trebali povećati naknade pri registraciji vozila, ovo što je Petar napomenuo, ako mi damo 370 kuna za prosječan auto pri registraciji vozila, a tehnički pregled košta, ne znam, 400 kuna, a izvrši se za pola sata, ne želim podcjenjivati ljudi koji obavljaju tehnički pregled. Da kako? Ljudi obavljaju svoj posao. Ali ovdje se za 370 kuna vozimo cijelu godinu po tim prometnicama. I kad taj parametar uđe nama u uši, onda zaista možemo shvatiti da je opravdana želja da mi popravimo ovu situaciju i da nam ovo sve skupa nije dovoljno. Gospodine Škorić, ovo za sam kraj, što bi nam trebao biti forte vama, Županijskoj upravi za ceste, evo do kraja godine? Što možemo očekivati? Koji su nas sad projekti u tijeku? Što toga novoga, koje nove kilometre će dobivamo na našem području? Pa evo, najznačajniji projekat kojega ćemo do kraja godine ili negdje u siječnju, u veljači završiti, ovisno o dinamici, to je rekonstrukcija ceste Strožanac-Žrnovnica. Dakle, svi znamo šta ta prometnica znači, pogotovo ljetnih mjeseci, što znači da rastereti Jadransku magistralu u ovim gužvama ljeti satima kad se treba put Omiša prometovati. Znamo da je u vrlo lošem stanju i mi smo se upustili kaven u taj projekat i zahvaljujem i Ministarstvu unutarnjih poslova koje je prepoznalo, koje nam su financirali sa 5 milijuna kuna tu cestu, jer uz kvalitetnu modernu prometnicu sa nogostupima,
rasvjetom, kompletnom infrastrukturom dobit će se dakle i komunalna oprema i nova vodovodna mreža i nova elektromreža i sve ostalo. Recimo, to je jedan od najznačajnijih projekata koje planiramo širiti, ovo što sam rekao, preko Tugara i napraviti tu kvalitetnu prometnicu. Rekao sam već da ovih dana kreću i u našoj Zagori, recimo i u Imotskom, izgradnja dalje ceste Krstatice Zagvozd. Dakle, jedan dio te prometnice smo već napravili prije nekoliko godina, sad nastavljamo daljnja 3 kilometra. Radimo ovo u Ričicama, također spoj dalje prema Studencima. Radimo u Imotskom području još od Zelene katedrale, dakle u samom mjestu prema Imotskome. Pripremamo također ovdje projekte rekonstrukcije ceste u Trogiru. Imamo na našem Braču dakle niz evo i krivina i svega ispravljati, popravljati. Imamo na Visu projekat koji dugo čeka, dakle prema Češkoj vili za obilaznica Visa, kojeg je evo pred ishođenjem zadnjih dozvola, tako da i to pripremamo. Imamo i na otoku Hvaru, dakle rješavamo i po otocima i svugdje i dosta se ulaže. Dinamiku usklađujemo i neke projekte stavljamo ovisno o vremenu ishođenja dozvola. U svakom slučaju čeka nas puno tih projekata, ali mi uz rekonstrukciju i izgradnju, dakle nama gotovo pola proračuna pojede redovno održavanje cesta. Nije dovoljno napraviti novu prometnicu, svaka prometnica. Rekli smo, to je zapravo živi organizam, nešto što svakodnevno koristimo i kao što je rekao vaš kolega, kad siđate s autoceste, vi zapravo morate negdje sići, ne možete biti cijelo vrijeme na autocesti. Tako je, svaka prometnica traži održavanje, sječu trave nekoliko puta godišnje, zimska služba, pa i čišćenje same prometnice, od svega što odvoni. To je odvoni, slivnici, cestovni jarci. Tako imamo dalje nepogode gdje se isto dogodi urušavanja, razno razne. Mi smo sada rekonstruiramo ovaj veliki odron kod Omiša gdje imamo još iz vremena Austro-Ugarske zidovi dubine po 10-15 metara. Tako da. To je zapravo jedan filigramski posao svakodnevni. Vrijedni ljudi iz županijske uprave za ceste, odnosno uprava za ceste svih županija, ne samo Splitsko-dalmatinske, koja je najveća i na koju najviše otpada, ali ja samo da podsjetim, znači 18.530 km županijskih lokalnih cesta, od toga u našoj županiji 1.740 km cesta. Veliko je to područje, veliki je to trud. Ja vam želim sve najbolje u ime svih nas vozača i korisnika županijskih cesta. 20. rođendan i da Bog da mi još dočekali i još 30. i 40. i sve ostalo. Vi imali koju kunu više i nek nam ceste budu dobre. Eto. Za sigurnost svih nas sudionika u prometu. Hvala vama i sa željom da se naši građani voze na što boljim prometnicama, što sigurnije da stižu na svoje odredišta i da imaju što veće zadovoljstvo u prometovanjima cijelom lijepom našom. Eto ga. Evo, upravo to Petar je sve rekao, sažetak cijelog razgovora, a ja vam zahvaljujem u ime udruge što ste evo nam omogućili da progovorimo i o ovoj temi malo. Nije na odmet čuti u ovako jednoj emisiji neka ljudi, upravo što smo rekli, razluče što su to opće ceste, županijske, lokalne, nerazvrstane i tako dalje. Pa eto, nadam se, kao što je Petar rekao, da ćemo se u budućnosti voziti po još boljim prometnicama. Tako je, svima je to želja. Hvala vama puno na vaših 20 godina upornog i strpljivog rada. Vama, naravno, i svim djelatnicima, prije svega županijskih uprava za ceste. Poštovani gledatelji, gledajte još jedno izdanje emisije Poteštat. Gledajte nas iduće nedjelje. Do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.